Epidemiološka situacija u Tuzlanskom kantonu u blagom je poboljšanju, ali još uvijek nepovoljna. U protekle tri sedmice zabilježen je manji broj novozaraženih u odnosu na posljednje mjesece 2021. godine. Trenutno je 613 pozitivnih na ovom području, a u protekla 24 sata pozitivan test na koronavirus imalo je 12 osoba. Troje ih je iz Tuzle, po dvoje je zabilježeno u Lukavcu, Srebreniku i Živinicama, dok po jedna novozaražena osoba dolazi iz Banovića, Kalesije i Kladnja. Imamo podatak da je u prethodna tri dana 101 pozitivna osoba bila na području Tuzlanskog kantona od nešto preko 900 testiranih uzoraka, što nas dovodi do procenta pozitivnih od nekih 11%. To je dakle blagi pad u odnosu na neki prethodni period. Situacija što se tiče hospitaliziranih je takva da imamo 90 pacijenata na UKC u Tuzla, od kojih je 4 na mehaničkoj ventilaciji. Nažalost, imali smo i u dane vikenda, ali prijetno na 3 dana 7 smrtnih ishoda kao posljedica COVID-19. Širom Bosne i Hercegovine evidentno je prisustvo omikrona novog soja koronavirusa. U Tuzlanskom kantonu još uvijek nije zvanično detektovan, ali to ne znači da nije prisutan, s obzirom da se sekvencioniranje ne vrši u našem kantonu. Kako bi zaustavili naglo širenje koronavirusa među stanovništvom, neophodno se vakcinisati, ističe Božo Jurić, ministar zdravstva Tuzlanskog kantona. Međutim, taj proces teče sporo. Jednu dozu cjepiva u Tuzlanskom kantonu primilo je 34%, dok je sa dvije vakcinisano 32% stanovništva. Najviše vakcinisanih sa dvije doze dolazi iz Doboj istoka 57%, dok je najmanje zabilježeno u Sapni 15%. Ti procenti sporo napreduju, dakle proces vakcinacije teče sporo. Zaista u prethodnih 7 dana aplicirano je nešto manje od 4000 doza vakcina, što je zaista, moramo priznati, malo za područje Tuzlanskog kantona. Dakle, tendencija je da je interes za vakcinaciju opada. Mi moramo sve učiniti, jel, pozivati stanovništvo na vakcinaciju i ovim putem bi to iskoristio, dakle da sve oni koji do sada nisu vakcinisani da iskoriste priliku, da iskoriste ovo relativno poboljšanje epidemiološke situacije, da se vakcinišu da bi u slučaju jeli dodatnog pogoršanja bili na izvjestan način zaštićeni od najtežih formi bolesti i smrtnog ishoda. U Tuzlanskom kantonu počela je vakcinacija stanovništva i trećom dozom, a do sad se na ovaj korak odlučilo tek oko 2% stanovništva. Od pojave pandemije pozitivan test na COVID-19 imalo je nešto manje od 32.000 stanovništva, od kojih se 29.500 oporavilo, dok je 1.591 osoba izgubila bitku sa ovim opakim virusom. Iz resornog ministarstva očekuju da se trend opadanja novozarađenih nastavi u sedmicama koje su pred nama.